Sveta Majka, naša crkva pravoslavna, danas proslavlja svetu velikomučenicu Varvaru, svetog Jovana Damaskina i svetog Genadija, arhijepiskopa Novogorskog. Njihovim molitvama, Gospode Isuse Hriste, pomiluj nas. Sveta velikomučenica Varvara, otac ove slavne sledbenice Hristove, koja se od ranih leta u nevesti Hristu po imenu Dioskor, beše znamenit položajem i bogatstvom u gradu Iliopolju Misirskom, a u veri neznabožac. Svoju ćerku jedinicu, mudru umom i krasnu likom, zatvori Dioskor u kulu visoku, okruži je svim ugodnostima, dade joj sluškinje na službu, postavi idole za klanjanje, sazida joj kupatilo s dva prozora. Posmatrajući kroz prozor kule zemlju dole i zvezdano nebo gore, Varvari se otvori um blagodaću Božijom, te pozna da je jedinog istinitog Boga Tvorca, iako ne made nikoga od ljudi za učitelja u tome. A kada se njen otac jednom udalje iz grada, ona iziđe iz kule i, po Božijem promislu, srete se s nekim hrišćankama koje joj javiše istinu vere Hristove. Srce se Varvarino rasplamti ljubavlju prema Hristu Gospodu. Ona naredite se proseče i treći prozor na kupatilu, da tri prozora budu simbolom Svete Trojice. Na jednoj steni u kupatilu prstom nacrta krst i krst se udubi u kamen kao gvožđem urezan. Iz njene stope na podu kupatila proključa izvor vode, koja docnije mnogima pričini isceljenje od bolesti. Uznam Dioskor veru svoje ćerke, izbije surovo, istera iz kule i pojuri za njom da je ubije. Stena se jedna rastupi i sakri Varvaru od surovog oca. Kada se ponovo javi, otac je odvede načelniku Martijanu, kome predade ćerku na mučenje. Nevinu Varvaru razdenuše i šibahu, dok joj celo telo ne bi pokriveno krvlju i ranama. U tamnici javio je se sam Gospod s angelima i isceli je. Vidjevši to, neka žena, Julijanija, i sama poželi mučeništva. I behu obe strašno mučene i s porugom po gradu vođene. Odsekoše im grudi ženske i krv mnoga iz njih isteče. Najzad ih izvedoše na gubilište, gde sam otac zakla ćerku svoju, a vojnici Julijaniju. Toga istog dana udari grom u kuću Dioskorovu i ubi i njega i Martijana. Postrada sveta Varvara 306. godine. Mošti joj se čudotvorno nalaze u Kijevu. Proslavljena u carstvu Hristovome, ona se mnogo puta javljala do dana današnjega, ponekad sama, ponekad u pratnji Presvete Bogorodice. Sveti Jovan Damaskin. Najpre prvi ministar kalifa Abdalmeleha, a potom monah u manastiru Svetog Save Osvećenog. Zbog vatrenog zastupanja ikonopoštovanja u vreme ikonobornog cara Lava i Savljanina, oklevetan bi Jovan od ovoga cara kod kalifa koji mu odseče desnu ruku. On pripada na molitvu pred ikonom Presvete Bogorodice i ruka mu se sastavi i zaraste čudesno. Videći to čudo, kalif se raskaja, no Jovan ne hte više ostati kod njega kao velikaš, nego se povuče u manastir gde beše od početka uzor monasima u smernosti, poslušnosti i svima propisanim podvizima monaškim. Ispevao posmrtne pesme, sastavio oktoih, irmologiju, mesecoslov, kanon pashalni i napisao mnoga bogoslovska dela s nadahnućem i dubinom. Veliki kao monah i kao pesnik i kao bogoslov i kao vojnik istine Hristove, Damaskin se računa u velike oce crkve. Upokojio se mirno oko 776. godine u 104. godini svoga života. Sveti Genadije, arhijepiskop Novgorodski. Znamenit pisac, pobornik istine i stradalnik za istinu Hristovu. Sabrao rasturene knjige Svetoga pisma ujedno i sastavio ključ pashalni za 532 godine unapred. Upokojio se u Gospodu 1505. godine. Čudotvorne mu mošti u čudovom manastiru u Moskvi. O čudesna trubo vere pravoslavne, o monaše slavni obitelji slavne,
Jovane, pesniče, vere poborniče, za ikone svete, sveti stradalniče, proslavljen si sada, proslavljaču Boga, besmrtan, trubaču života večnoga. Radi živog Hrista svet si ostavio, poniženjem sebe većma proslavio. Primio si nase, isposničke uze, nebeske si tajne video kroz suze. Čudesa si stvarao molitvom i verom, razgovor si imao sa Bogomaterom. Ko je mogao bolje veru izložiti, koli slađom pesmom Boga proslaviti? Niko ko ti harfo večite istine, niko ko ti slavni oče Damaskine. O uzdigni i sad tvoje usta čista i umoli za nas živodavca Hrista, da njegova milost do smrti nas prati, da možemo njega tobom proslavljati. Rasuđivanje. Poslušnost sa smernošću osnov je duhovnog života, osnov spasenja, osnov i svekolikog ustrojstva crkve Božije. Veliki Jovan Damaskin, veliki u svemu dobrome, ostavio je kao monah dubok trag u istoriji crkve svojim izvanrednim primjerom poslušnosti i smernosti. Njegov starac, duhovni otac, kušajući ga jednoga dana, uruči mu ispletene kotarice i naredi da ih nosi čak u Damask i tamo proda. Odredi starac kotaricama vrlo visoku cenu, misleći da ih Jovan po tu cenu neće moći prodati, nego da će ih morati vratiti. Jovan je dakle trebalo prvo da ide na dalek put, drugo da ide kao bedni monah u grad, gde je on nekada bio najmoćniji čovek posle cara, treće, da traži za kotarice cenu smešno visoku i četvrto, da ako kotarice ne proda, badava učini ogroman put tamo i natrag. Tim načinom hteo je starac da iskuša i poslušnost, i smernost, i strpljenje svoga slavnog učenika. Jovan se pokloni starcu ćutke i bez ikakve primedbe uze kotarice i krete na put. Stigavši u Damask, on je stao na pijac i čekao kupca. Kada je zainteresovanim prolaznicima rekao cenu svoje robe, oni su mu se nasmejali i narugali kao bezumnome. Ceo dan je stajao i ceo dan je bio izložen podsmehu i poruzi. No Bog, koji sve vidi, ne ostavi strpljivoga slugu svoga. Neki građanin prođe i zagleda se u Jovana. I mada Jovan beše u bednoj rasi monaškoj i u licu od posta isušćen i ubleđen, poznade taj građanin u njemu negdašnjega velikaša i prvog ministra carskog, kod koga on beše u službi. Poznade i Jovan njega, no i jedan i drugi stupiše u pogodbu kao nepoznati. Iako Jovan reče preveliku cenu kotaricama, građanin kupi i plati bez reči, sećajući se dobra koje mu nekada Damaskin učini. Kao pobednik vrati se Jovan Sveti u manastir likujući i donese radost starcu svome. Beseda o tome kako je sve dobro što je od Boga. I vidi je Bog da je dobro. Od dobroga tvorca, braćo, samo su dobra dela i mogla proizići. Neka zatvore dakle usta svi oni koji govore da je od Boga proizišlo i dobro i zlo. Posle svakoga svoga dela Bog sam tvrdi da je dobro. Šest puta on ponavlja da je dobro ono što je on sazidao, pa najzad i sedmi put kad je sve u celini razmotrio, izrekao je svoju ocenu da sve što je sazidao beše dobro veoma. Ukupno dakle sedam puta ponavlja on da je sve dobro što je njegovom voljom svetom postalo. Nije li veliko čudo kako su neki ljudi mogli izaći sa bezbožnim tvrđenjem, kao da je od Boga podjednako proizišlo i dobro i zlo? Bog kao da je znao da će se na njega bacati, ili bolje reći kroz vekove bacati ovakve klevete, pa je unapred za sva vremena i za sva pokoljenja dao odbranu svoju i to ponovio je sedam puta. Zlo je od greha, a u Bogu nema greha. Bog dakle ne može činiti zlo. On se naziva svemogućim zato što je moćan učiniti svako dobro. Opaki i naopaki su tumači Boga, oni tvrde
da se Bog naziva svemogućim zato što može činiti i dobro i zlo. Bog je izvor dobra, ničim ne pomućen i od njega ne može proizići ništa što je dobro suprotno. A jasno je za svakog normalnog čoveka da je zlo suprotno dobru. Znajte, braćo, da o dvojstvu u Bogu, u večnom izvoru dobra, govore oni u kojima se samim nalazi dvojstvo od dobra i zla. A svi oni koji ljube dobro, idu putem dobra i teže ka dobru, imaju jasno otkrovenje unutra u sebi da je Bog dobro i samo dobro. O Bože naš, stvoritelju naš, ti si tvorac svakog dobra i sva su dela tvoja veoma dobra. Tebi slava i hvala vavek. Amen.